Poštovane kolegice i kolege, dragi studenti Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, želim vas pozdraviti u ime cijelog kolektiva Ekonomskog fakulteta, svih nastavnika, saradnika, predstavnika naših službi i radnika u našim službama i u moje lično ime. Želim izraziti nadu da ste vi i članovi vaših porodica dobro u ovom teškom vremenu. Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu, kao što znate, prema uputama univerziteta je prije nekih 15 dana obustavio redovne nastavne aktivnosti, odnosno nastavne aktivnosti koje se obavljaju u učionici. Neposredno nakon toga mi smo nastavili osavremenjavanje naših procesa, iako je vrijeme u kojem radimo zaista vrlo teško, i uspjeli smo cijeli nastavni proces i sve naše ostale prateće aktivnosti da prebacimo u virtuelno okruženje, tako da ste svi, vjerujem, svjedoci da se sada nastava održava redovno, ali putem elektronskih načina komunikacije. Mi smo u skladu s tim napravili plan osiguranja kontinuiteta rada na Ekonomskom fakultetu u Sarajevu s ciljem da sačuvamo zdravlje svih vas, ali istovremeno i zdravlje naših nastavnika i radnika u našim službama. Naši svi studenti koji su na međunarodnoj saradnji, ja ih posebno pozdravljam ovim putem, dobro su u skladu sa onim što smo mi do sada iskomunicirali s njima i ja ih još jednom molim da nam se jave ukoliko se pojavi bilo kakva potreba, nešto im zatreba, a ocijene da mi možemo pomoći u tom procesu. Vas sve molim i potičem da i dalje nastavite slijediti upute kriznog štaba na nivou kantona Sarajevo, na nivou Federacije Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine u cijelosti naravno, da ostanete kućama, da vodite računa o svom zdravlju, ali istovremeno da ne gubite entuzijazam u učenju. Ekonomski fakultet će dati sve od sebe, učiniti sve ono što je u našoj moći da vama osigura što bolje uslove studiranja, da i dalje nastavimo sa prenosom znanja. Vas molim da ne štedite trud u ovom teškom vremenu. Sasvim je sigurno da je pred našom zemljom veliki izazov. Svaka kriza jeste prilika, a sigurno je da će nama više nego ikad u zadnjih 20 godina trebati stručni i obrazovani i pametni mladi ljudi. Ja takve vidim u vama, potičem vas i dalje da učite, a cijeli kolektiv Ekonomskog fakulteta vam stoji na raspolaganju za sve vaše upite, za sve ono što vas interesira, za komunikaciju elektronskim putem, za sve konsultacije, rad na završnim radovima, diplomskim radovima i sve ono što ocijenite za shodno. Molim vas da pratite sve službene kanale komunikacije na Ekonomskom fakultetu, ostajte zdravo, čuvajte se i vi i članovi vaših porodica i želim vam sve najbolje u daljem radu.